Novi preokret. Iako je pre nekoliko dana Francuska izmenila pravila vezana za svoj zeleni sertifikat, pa je prema tada novim propisima nastup na Roland Garrosu mogao biti dozvoljen i nevakcinisanima, ali pod uslovom da su preležali koronavirus u prethodnih 6 meseci, sada stižu nove informacije. Propisi su značili da bi najbolji teniser sveta Novak Đoković mogao da zaigra na Roland Garrosu, međutim, ugledni L'Ekip je ponovo šokirao svet sa novim informacijama pod naslovom "Promena pravila o vakcinaciji u Francuskoj mogla bi da spreči učešće Đokovića na Roland Garrosu". U tekstu se navodi da danas, prema propisima koji važu u zemlji, Đoković ima validnu propusnicu za ulazak u Francusku, koja važi do 16. juna. Datum 16. juni je postavljen kao posljednji dan od 6 meseci od kako je Novak bio zaražen COVID-om. 16. decembra prenao je Telegraf. Međutim, od 15. februara u Francuskoj je na snagu stupa nova odluka po kojoj će Novakova propusnica biti vakcinacija važiti samo od 16. aprila, što znači da Đoković neće moći da nastupa u Parizu u junu bez vakcine, eventualno ako se opet ne zarazi COVID-om.